Pogledajte te rogove. Da vidimo šta će oni ga napraviti. Da li Jaro, da li Jurići. Rukuj se Jaro, to je sportski. Da vidimo što kaže glavni sudac, sačekat ćemo. Gotovo, gotovo kaže glavni sudac, Jaro Bakušić pobjedio bez borbe, drugi put sreće više Jurićima, a mi idemo dalje. Oh,